Ja bih prvo htio da se zahvalim na pozivu i predsjedniku odbora i direktoru, gospodinu Gregoviću. Ono što sam imao prilike da vidim zaista raduje. Naravno, kada govorimo o Budvanskoj rivijeri, da je to za Budvansku rivijeru njen značaj, njenu snagu, njene kapacitete, 200 soba djeluje kao da to nije veliki pomak. Međutim, ja bih rekao da je to izuzetno značajno. Moram da podsjetim da nema puno objekata u Crnoj Gori koji kao samostalni imaju 200 smještajnih jedinica. Jako je dobro što je nešto što je bilo u lošem stanju ranije, što često nije moglo da bude u funkciji i otežavalo je funkcionisanje menadžmentu Budvanske rivijere u cilju ostvarivanja što boljih finansijskih rezultata, da je to sada renovirano, da će to da bude u potpunosti u funkciji i da ja sam siguran po onome što sam imao prilike da vidim da to sigurno odgovara i standardima najzahtjevnijih emitivnih tržišta, kao što je direktor pomenuo. Ovo je jedan korak, naredni korak treba da bude da i Budvanska rivijera, lokalna turistička organizacija Budve zajedno i sa ministarstvom i sa nacionalnom turističkom, da sjednemo i da vidimo kako da ove kapacitete, novu ponudu i kvalitet koju stvaramo, kako da je ponudimo onim emitivnim tržištima koja su finansijski najpotentnija i koja treba da pomognu i Budvanskoj rivijeri i ukupnoj turističkoj privredi u Budvi i u Crnoj Gori, da sa onim s čime raspolažemo, da zaista ostvarimo maksimalne finansijske rezultate. Može li samo još rečenica, ova sinergija IRF i Budvanska rivijera, ili to dodatno recept za uspjeh? Pa kada je turistička privreda u pitanju, da li da se radi o Budvanskoj rivijeri ili bilo kom uspješnom privrednom društvu iz turističke privrede, ja se nadam da će IRF, i siguran sam da ima i razumijevanje i da će to podržati, i to upravo jeste sinergija. Sa jedne strane gdje imamo privredu koja želi da unaprijedi nešto, gdje im je omogućena finansijska podrška i nakon toga jako je važno, vidjeli smo da se to realizovalo, ali sad je jako važno da ne stanemo, sad je važno da iskoristimo i zajedničke i resurse i znanje i mogućnosti i kontakte koje imaju i menadžment Budvanske rivijere, koje imaju državni i lokalni organi, i da onda ovo stavimo u funkciju na način da doprinese u najvećoj mogućoj mjeri. Znači da ne čekamo da gosti otkriju šta smo renovirali, šta smo napravili, kad kaže mi, računam kao jedan tim, to je naravno su radile kolege iz Budvanske rivijere, ali da jednostavno postignemo, da se pohvalimo tim i da utičemo na to da to što, kao što ste pitali ranije, što ranije bude stavljeno u funkciju i da ostvari što bolji rezultat. Jer mislim da ovo, kada pričamo o ponudi, zaista jeste jedinstvena ponuda i ne vidim ni jedan jedini razlog da nemamo zaista mnogo bolji rezultat nego što je trenutno stanje. Ali da bismo imali bolje rezultate, kao što imamo neke izazove koje nas prate iz godine u godinu, tako moramo da sprovodimo i ove projekte kao što je ovaj, jer moramo imati, naš optimizam mora da bude utemeljen na kvalitetu proizvoda koji imamo. I kada govorimo o kvalitetu proizvoda i kada govorimo o sinergiji i o radu Budvanske rivijere i želji IRF-a da finansijski podrži i ministarstva i NTO-a da pomognu u promociji, ali onda moramo da se vratimo na još jednu stvar. Ne možemo da dozvolimo da lokalni problemi ugrožavaju funkcionisanje i poslovanje preduzeća. Mi pričamo ovdje investiciji od 5 miliona eura, šta ćemo da radimo u situaciji ako zbog komunalnog nereda, prvenstveno buke, Budvanska rivijera bude morala da plaća penale ozbiljnim turoperaterima. Tako da ja pozivam sve da daju svoj doprinos.